dar! Snimă! Abe vilive svetket, vilive svetket od bombive. Ne, tu ku Jakova, fuck. Zaš be brat. Mantički da ne. A, ko mnogo blisko da gi slušam. Veš ko naom u livu, ko ona mu čarši je negde ka blisko. Ne, ne. Dar ono pristanište, e tamo be, tamo e. Ne e be tamo. Tamo e ne. Čekaj, odmah idem.